dragi stenoteniseri. Pričati o prošlosti nećemo. Mi smo ispričali našu priču 17 godina, ali moramo da kažemo da nije slučajno da smo danas na Cetinje, jer Stonoteniski savez Crne Gore se nalazi na Cetinje. To je jedina sportska asocijacija crnogorska koja se nalazi ovdje. Pred vama je jedno takmičenje prvo u novoj državi, znači prvo državno prvenstvo sportsko u Crnoj Gori je danas na Cetinji. Srećan sam što sam dio tima sportskih stenotenijskih radnika Crne Gore i želja mi je da ova mladost i svi mi zajedno pokažemo Crnoj Gori da ne samo što smo bili prvi u svemu do sada, nego da pokažemo da ćemo ove godine možda imati najbolje rezultate, a to smo već pokazali ovih dana. Ne bih želio da sad nekoga odvajam, ali možemo da aplauz za jednu lijepu medalju koja je osvojena prije par dana neđe tamo u Hrvatskoj. Hvala vam što ste bili uz mene svih ovih godina. Nastojat ću da vam se odužim. Buongiorno a tutti. Dobar dan svima. Dobar dan. Io sono particolarmente felice oggi di essere qui a Cetinje. Ja sam posebno srećan danas što sam ovdje na Cetinju. Vi spiego brevemente il perché. Ukratko ću vam objasniti zašto. 24 anni fa, quindi molti dei ragazzi non erano nati ancora, Prije 24 godine, kad mnogi od vas još nisu bili rođeni, una persona che non dimenticherò mai, Lale Martinović, jedna osoba koju nikad neću zaboraviti je Lale Martinović, si è presentato in Italia al mio ufficio del Comitato Olimpico a Bari. pojavio se u Italiji u njegovoj kancelariji na Comitato Olimpico iz Bari. E mi ha chiesto di cominciare un rapporto sportivo fra Puglia e Montenegro. I pitao je ga da započnu sportske veze između Pulje i Crne Gore. Allora il Montenegro era una delle regioni della vecchia Jugoslavia. Tada je Crna Gora bila jedna od republika stare Jugoslavije. In questi 24 anni io ho sempre proseguito quello che Lale aveva voluto. U ove 24 godine ja sam uvijek radio ono što je Lale želio. E migliaia di dirigenti, atleti, italiani e montenegrini si sono scambiate le esperienze. Molti di voi sono venuti a giocare anche a tennis tavolo a Molfetta. Hiljade predstavnika sportista iz Italije, iz Pulje i Crne Gore su se susretali, čak i stenoteniseri su dolazili da igraju u Pulju. Oggi sono contento perché dopo 24 anni con il Montenegro nazione, Montenegro riconosciuto come Stato libero e autonomo, danas, posle 24 godine, Crna Gora kao samostalna zemlja, kao priznata samostalna zemlja. Io sono qui proprio a Cetinje con il tennis tavolo per festeggiare, per inaugurare il primo torneo completamente montenegrino. Ja sam danas ovdje na Cetinju, baš u stonom tenisu, da vidim ovaj prvi turnir stenotenijski u samostalnoj Crnoj Gori. E quando Bagna, il mio amico fraterno Bagna, mi ha invitato, io ho rinunciato volentieri agli impegni che avevo nel Comitato Olimpico Italiano, perché ora sono in membro di esecutivo di Comitato Olimpico Italiano, ho rifiutato, ho rinunciato perché oggi non potevo mancare a questa inaugurazione, a questo primo trofeo,
per ringraziare Bagna e nel nome di Lale Martinović. Kada me je Banja, koji je moj prijatelj, brat, pozvao da prisustvujem ovdje, ja sam odustao od mojih obaveza koje sam imao u Olimpijskom komitetu Italije, jer ja sam jedan od važnih članova tog komiteta, zato što sam srećan da danas budem ovdje. Grazie a Bagna per l'invito. Hvala Banja za poziv. Hrabro i vizionarski, Stonoteniski savez Crne Gore prvi je u Crnoj Gori krenuo na put samostalnog predstavljanja međunarodnoj sportskoj javnosti. Pružajući ruku kolegama iz Srbije, prijateljski rešavajući probleme između dva saveza, navijajući za njihove takmičare, ali odgovorno i pažljivo razmišljajući o svojim takmičarima i svojoj zemlji Crnoj Gori, krenuli su na put međunarodnog priznanja svog rada i punopravnog članstva u evropsku i svjetsku stonotenisku porodicu. Danas smo svjesni da su oni bili hrabra perjanica crnogorskog sporta i pravi podstrek svim ostalim crnogorskim sportskim savezima da krenu svojim putem ka evropskim i širim integracijama. I na tome im svi zahvaljujemo u ime svih crnogorskih saveza. Zato treba da budemo ponosni što je Cetinje domaćin prvog stonoteniskog prvenstva u nezavisnoj državi Crnoj Gori, kojim ovaj savez, znači Stonoteniski savez Crne Gore i njegovi čelni ljudi na čelu sa predsjednikom gospodinom Banjom Kaluđerovićem, provjerenim i dokazanim prijateljem sporta u Crnoj Gori i posebno grada Cetinja na kojem je rođen i odrastao, i svi zajedno pokazuju svoj odnos prema crnogorskoj prijestolnici, prema svom gradu Cetinju. Želeći da takmičenje protekne u fer i sportskoj borbi u kojoj će pobijediti najbolji, sve vas srdačno pozdravljam i proglašavam seniorsko prvenstvo Crne Gore u državno prvenstvo otvorenim. Srećno svima.